U jutarnjem programu nastojimo da uđemo u sve lokalne zajednice i provjerimo šta je aktuelno, da prikažemo i ukažemo na ono što je dobro, ali i na ono što nije. O životu u Srebrenici jutros razgovaram sa načelnikom opštine Mladenom Grujičićem. Dobro jutro i hvala vam što ste se odazvali pozivu. Dobro jutro vama, vašim gledalcima i hvala vama na pozivu. E pa, na početku ovog našeg razgovora želimo da čujemo čime se ovih dana bavi lokalna administracija, vaš kabinet. Šta je aktuelno? Ono što je bilo aktuelno u proteklom periodu jeste dan opštine Srebrenice koji je na zadovoljstvo svih proteka u najboljem mogućem redu i to je pokazalo da je Srebrenica stabilna opština, da je politička situacija stabilna jer smo na toj svečanoj skupštini i posebno svečanom druženju imali goste iz Srbije, iz Federacije i iz vlade Republike Srpske. To pokazuje da Srebrenica je uspjela da stabilizuje situaciju, da privuče pažnju svih relevantnih institucija koje pomažu Srebrenici, a to su institucije pre svega vlade Republike Srpske, ali institucije i iz Republike i iz Federacije. Svi su oni bili prisutni. Međutim, naravno, uvijek postoji grupa političara koji bojkotuju ili koji pokušavaju da doprinesu da ne prođe sve u najboljem redu. Međutim, istina i stanje na terenu pobjeđuje i pokazuje da je Srebrenica jedna stabilna opština koja je evo krenula nekim uzlaznim putem kada je u pitanju i ekonomski razvoj same te opštine. To su dobre vijesti, a pričat ćemo svakako o ekonomskom razvoju. Tokom prošlog mjeseca raspisani su javni pozivi za dodjelu studentskih stipendija, za finansiranje, za sufinansiranje sportskih klubova, nevladinih organizacija. Koliko sredstava se iz budžeta izdvaja za stipendije i koliki je broj studenata? Pa mi svake godine vodimo računa i o sportistima i nevladinim organizacijama, a i studentima, kao i pripravnicima, naravno. Zahvaljujući Zavodu za zapošljavanje, mi svake godine uspijemo da zaposlimo određen broj i pripravnika. Ove godine ćemo izdvojiti, kao i prošle godine, naravno, to su možda mala sredstva, ali u ovom trenutku ne može više iz razloga što nas opterećuje i evo ova posljednja kriza, ali i pre toga kriza pandemije korone, tako da smo za ovu godinu za studente izdvojili 60.000 maraka. Naravno, ukoliko bude mogućnost, mi ćemo taj iznos povećavati. Do sada, malte ne, svaki student koji je aplicirao i koji je ispunio one papirološke uslove, on je prolazio i dobijao je stipendiju od opštine Srebrenice. Tako ćemo nastaviti i u buduće. Uglavnom je taj broj gravitirao od 120 do 130, 140 studenata. Naravno, oni svi ne žive u Srebrenici, ali mi moramo da vodimo računa i oni studentima koji nisu fizički prisutni u Srebrenici, ali su živjeli na teritoriji opštine Srebrenica, potiču iz Srebrenice, imaju ličnu kartu u Srebrenici i mi ne možemo zaboraviti i te studente. Za sportske klubove i nevladine organizacije izdvajamo po javnom pozivu 100.000 maraka, međutim, postoji dosta nevladinih organizacija ili organizacija koje su od posebnog interesa i za opštinu, a i za Republiku Srpsku, koje se nalaze na budžetu i kada se to sve sabere, ta sredstva su mnogo, mnogo veća nego što je to po javnom pozivu. Evo ovih dana se završavaju i birokratski poslovi. Naša administracija će sada i komisija pregledati sve te aplikacije i dokumente koji su pristigli na našu adresu i nakon toga izvršite odabir onih koji su ispunili sve uslove. E sad, kad pričamo, sad smo došli već i do privrede. Kad pričamo o privredi u Srebrenici, naravno da je tu neizostavno pitanje oživljavanja banje Guber. Ako se ne varam, Zavod za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju dr. Miroslav Zotović je određen za nosioca projekta. U kojoj je fazi? Tako je. U pitanju je jedan sistematičan i ozbiljan posao koji radi tim koji je imenovan i od strane opštine, ali i od strane vlade Republike Srpske zajedno sa institutom Zotović. Oni dakle, sada ispituju i analiziraju vodu kako bi Banja Guber, po svim znači, evropskim standardima, kako bi Banja Guber bila uvrštena u evropske baze ljekovitih banja. To je onaj prvi i najvažniji korak koji možda i
najopštivniji korak što se tiče posla kada je u pitanju Banja Gubere, ali bez toga se ne može ići dalje. Kao što ste sami rekli, pre rata Srebrenica, odnosno Banja Gubera je bila motor razvoja ovog kraja, ne samo Srebrenice, nego i okolnih opština i Srebrenčani. Dobro pamte vremena kada nisu mogli naći jedan slobodan krevet u Srebrenici na cijeloj teritoriji opštine, koliko je značila ta banja. Samim pokretanjem Banje Gubera sa 200 kreveta mi ćemo obezbijediti posao za sve. Dakle, Banja Guber ne zapošljava samo direktno u svojim ustanovama, nego će zapošljavati indirektno, jer sam turizam donosi mnogo posla u uslužnim djelatnostima, u ugostiteljstvu i tako dalje i tako dalje. I to sigurno će preporoditi Srebrenicu. Ono što je bitno i izuzetno važno jeste da su to prepoznali, taj značaj ove banje i ovog projekta Zotović, i medicinski fakulteti i u Foči i u Banja Luci, i koji su ozbiljno pristupili ovom ozbiljnom projektu. Dakle, oni su se uključili u rad. Najvažnije je da imamo podršku Vlade Republike Srpske koja je stala iza ovog projekta, jer zna da će pokretanjem ovog resursa donijeti bolju budućnost za Srebrenicu i njene sugrađane. Mi u ovom periodu mnogo radimo, dakle ja vjerujem da će Srebrenica nakon pokretanja ovog resursa kao Feniks se uzdignuti, međutim zato je potrebno i mnogo rada i mnogo strpljenja. Mi mnogo radimo, strpljivi smo i skoro sam pa siguran da ćemo ovaj projekat izvesti do kraja. Ono što je bitno i što se radi u međuvremenu, dakle to su oni nevidljivi poslovi kojih ima dosta, ali to javnost ne može da vidi, ali u suštini oni su i najvažniji. U ovom periodu planirano je da se uradi studija ekonomske opravdanosti ispitivanja voda, dakle eksperimentalna klinička studija uticaja na zdravlje, geološka i hidrogeološka istraživanja, elaborat šuma posebne namjene, zoning plan područja posebne namjene, prostorni plan Srebrenice, studija stabilizacije i flaširanja voda, jer opšte je poznato da je Banja Guber još u austrougarsko vrijeme izvozila, odnosno flaširala vodu, izvozila za Austriju, za čak Ameriku. Dakle, ta se voda konzumirala ne samo u granicama opštine, nego i ukazuje koliko je ova voda ljekovita i koliko je ova voda i ova banja bitna za Srebrenicu i Republiku Srpsku. Sreća je da se vlada punim kapacitetom uključila u ovaj projekat i dakle ovo nisu prazne priče, na ovome se već radi 2 godine, ali evo nabrojao sam što je planirano za ovu godinu i kada ovaj dio posla odradimo, mislim da će ostalo sve biti mnogo, mnogo lakše. Svakako da ćemo mi pričati sa vama o Banji Guber sigurno još koji put, ali generalno još samo za ovo, za kraj, pripremila sam ja bila još pitanja, ali evo samo za kraj, pošto nemamo mnogo vremena. Generalno, jedan od velikih problema je kod nas nedostatak radne snage. Evo, gospodine Grujičiću, kako se vi borite s tim, a posebno u svjetlu od najava pokretanja privrede? Pa mi smo u proteklom periodu imali tu tradiciju da svaki dan opštine obradujemo građane sa otvaranjem novog pogona. To smo učinili i ovaj put. Dakle, po 6. put smo prezentovali jedan novi ili proširenje ili novi proizvodni pogon koji će zaposliti novih 25 radnika. Mi smo imali problemi kada je u pitanju zapošljavanje mlade ili radnika koji žele da rade u realnom sektoru i pre ove posljednje krize koja se desila u svijetu. Međutim, sada naravno bojažljivo i oprezno pristupaju i ovi privrednici, tako da čekaju kako će se odvijati ova situacija, pa tek onda da nastave da zapošljavaju radnike, jer oni su zaista imali svi potrebe da prošire svoje kapacitete po 10 i više radnika. Međutim, mi u samoj Srebrenici nemamo toliko radne snage, ali imamo sreću da smo geografski naslonjeni na Bratunac koji ima dosta više stanovnika i faktički u Srebrenici radi, ako je to 3000 ljudi zaposleno u realnom i javnom sektoru, od tih 3000 ljudi, 1500 ljudi radi iz Bratunca i okolnih opština. Što pokazuje da mi u Srebrenici nemamo dovoljno radne snage ili nemamo možda i zainteresovanih
onih koji žele da rade u realnom sektoru. Nadamo se da će ta vrsta problema biti prevaziđena, da nećete u dogledno vrijeme imati problema sa radnom snagom. Gospodine Grujičiću, hvala vam što ste izdvojili vrijeme i govorili za jutarnji program. Hvala vam, bilo mi zadovoljstvo. Hvala vam.